Fakultet zaštite na radu u saradnji sa Fakultetom tehničkih nauka Univerziteta u Novom Sadu, Departmanom za zaštitu životne sredine i zaštite na radu organizuje naučni skup pod nazivom Čovek i radna sredina, posvećen upravljanju komunalnim sistemom i zaštiti životne sredine. Naučni skup obuhvatit će sledeće tematske oblasti: upravljanje komunalnim delatnostima, analiza i procena uticaja komunalnog sistema na kvalitet radne i životne sredine, efikasnost i menadžment komunalnog sistema, iskustva učesnika u pružanju komunalnih usluga i zaštite na radu u teoriji i praksi. Na ovogodišnjoj konferenciji učestvovaće preko 80 autora i koautora iz zemlje i iz inostranstva. 17. nacionalni naučni skup sa međunarodnim učešćem Čovek i radna sredina će biti održan u Nišu od 6. do 8. decembra 2017. godine u amfiteatru Fakulteta zaštite na radu. Otvaranje naučnog skupa predviđeno je za sredu sa početkom u 11 časova.